podnošenje uvreda i odricanje od samovolje pred bližnjima po Bogu da se ne bi dalo neprijatelju da se umeša, pokazuje čoveka delatelja. Jer onaj ko ima bodar um i ko sa razumom obitava pod nogama Gospoda Isusa, postaraće se da odseče svoju volju, da zbog toga ne bi bio odvojen od svog ljubljenog Gospoda. Onaj ko ne uzdržava svoju volju u svemu, čak ni sa vjernicima ne može biti u miru, zato što će malodušnost, gnev i ogorčenje svugde pratiti njegovo srce. Opet je starac rekao o miru sa bližnjima. Bog ne obitava tamo gde nema mira. Ko vidi svoje grehe, videće i mir. Jer gresi će biti odbačeni smireno umljem, a ne mestom, to jest promjenom mesta življenja. Pavši u greh sa urinicom, David nije našao ništa drugo što bi prineo Bogu na žrtvu, zbog grehova svojih, osim sljedećih reči. Žrtva je Bogu duh skrušen, srce skrušeno i poništeno ne odbacuješ, Bože.